a Novak na Štrapariadi, Milivoje Đurić, Vitko je Šargo, tu je Velimir Jović, Mićo Gajić. Ništa, zapišu uđeno, zakaču. Lista! Pisari! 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 Vis! Vis! Višar! Ari! Arko! Mori, mori! Eha! Vis! Višari! Arko! Dobro! Jel si ovo ide? Hajde! Eha! Goran je zadovoljan, nasmijana lica, vraća se ovamo. Zamjena Kočijaša u pravo vrijeme, gledaj sada. Metri do ciljne linije. E, sada prelaze ciljnu liniju, čekamo službeno vrijeme glavnog sudije. I najavljujemo braću Palačković.